Građani naše zemlje sve se češće pitaju kakvu hranu jedemo i da li je ona ispravna. A mi smo ih pitali koliko obraćaju pažnju na proizvode kada ih kupuju. Preporuka iz Udruženja za zaštitu potrošača je kupujte domaće. U Bosnu i Hercegovinu se više hrane uvozi nego što se u njoj proizvede, pa je i pri kupovini puno veći izbor uvoznih proizvoda. Pitali smo građane koliko zaista paze na kvalitet proizvoda kada ih kupuju. Uvijek gledam datum proizvodnje i rok trajanja. Na akciji nikad ne kupujem, pošto je to slabije kvalitete. Slabo pazim, trebalo bolje paziti. Vidi se ili spježe, nije spježe, to oko. Pazim mnogo, pitamo, dakle, gledam datum i u marketu i na pijaci. No unatoč tome, dovoljno oprezni nikad ne možemo biti. Nisu, kažu građani, više uopće sigurni u hranu koju kupuju. Naravno da sumnjam. Rijetko kupijem, recimo, prerađevine, konzerve, parizere, to nikad nema u mom frižderu. Od oko 180.000 uzoraka hrane koje godišnje testiraju nadležne laboratorije u Bosni i Hercegovini, prošle godine je utvrđeno da je između 4 i 5% hrane higijenski neispravno. Savjet iz Udruženja potrošača je kupujte domaće. Da znaju da se proizvodi koji su ovdje proizvedeni mogu kontrolisati od ideje pa do njihovog izlaska na trpezarijski sto, dok je sa proizvodima koji se uvoze bilo odakle, mogućnost kontrole je ograničena. Mlijeko hrvatskih proizvođača Vindija i Dukat povučeno je iz prodaje sa tržišta Bosne i Hercegovine jer se sumnja da je kancerogeno. Radi se o Vindinom trajnom mlijeku sa 2,8% mliječne masti te homogeniziranom i steriliziranom mlijeku. Povučeno je i Dukat ovo trajno mlijeko te mlijeko Lagano jutro. Neispravne su i rijalove tunjevine u konzervi koje 3 sata nakon konzumiranja izazovu simptome trovanja. Gozdanika, poštovani gledalci, gospodin Sead Mačkić, direktor Agencije za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, dobro vas našao. Gospodine Mačkiću, evo, od 1 do 5, tako da kažemo, uprošteno, kako biste ocijenili stanje oblasti sigurnosti hrane na tržištu Bosne i Hercegovine? Pa prema podacima prema kojima raspolaže Agencija za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine, a koji su zasnovani na podacima laboratorija za kontrolu hrane u Bosni i Hercegovini, u zadnjih 6 godina ova institucija redovno dobija podatke iz ovih laboratorija, vrši analizu i na osnovu ovih podataka koji se kreću u cirka za svaku godinu 120 do 150 hiljada, imamo higijenski neispravni od 4 do 5% i na osnovu ovih podataka možemo govoriti da u Bosni i Hercegovini jedemo sigurnu hranu, onakvu kakvu jedemo i kao što se jede u zemljama okruženja i u drugim zemljama Evropske zajednice. Najbolje pokazuje i ocjena Svjetske zdravstvene organizacije iz 2010. godine na osnovu dostavljenih podataka iz Bosne i Hercegovine o sigurnosti hrane, o javnom zdravlju. Svjetska zdravstvena organizacija ocijenila Bosnu i Hercegovinu da se nalazi u nivou ili iznad nivoa evropskog prosjeka. Evo, obično se digne panika, dođe do panike u stvari kada se pojave informacije koje smo imali proteklih dana, konkretno u pitanju povišene količine aflatoksina u mlijeku Dukata i Vindije. Da li dovoljno kontrolišemo hranu koja se uvozi u Bosnu i Hercegovinu, obzirom da dolaze iz raznih dijelova svijeta? Imali smo priče o kengurovom mesu, evo sad se spominje i nekako konjsko meso koje je deklarirano bilo kao goveđe meso itd. itd. Nažalost, mi svakodnevno imamo gotovo obavijesti u Agenciji za sigurnost hrane od RAF sistema da se na tržištu Bosne i Hercegovine, ali i na drugim tržištima, eventualno nalazi opasni proizvodi i možemo govoriti da je to danas svakodnevnica. Vi ste evo lijepo rekli, ja ću vam dati jedan samo primjer, tunjevina, meso, evo zadnjih dana koja se pojavila iz Španije, vidite koliko je prošla zemalja, dokazana je u laboratoriji da ima poviše nivo histamina. Mi smo odmah isti dan obavješteni od RAF sistema. Dobili smo tu obavijest i veoma je važno da smo isti dan mi obavijestili inspektorate u Bosni i Hercegovini da preduzmu sve mjere iz svoje nadležnosti. Znači, važno je da postoje sistemi sigurnosti hrane, da postoji jedna dobra saradnja između svih institucija u svakoj zemlji, pa evo kao i u Bosni i Hercegovini, i da se može odgovoriti ovakvim izazovima koji se evo svakodnevno dešavaju. Koliko ima laboratorija Bosne i Hercegovine za kontrolu hrane? Mi imamo podatke da ima cirka od 35 koji vrše kontrolu hrane.
i mi imamo izuzetno dobru saradnju sa svim laboratorijima u Bosni i Hercegovini. Od njih dobijamo redovno podatke, da li mjesečno, tromjesečno, godišnje. Na osnovu tih podataka pravimo procjenu i analizu rizika i evo možemo da damo odgovor baš upravo na osnovu ovih laboratorijskih nalaza. Oni su najmjerodavniji da se kaže šta se jede zapravo u jednoj zemlji. Pored toga, ova institucija učinila snažne napore da se čitav sistem u Bosni i Hercegovini doeducira u lancu ishrane i mi smo do sada zadnjih nekoliko godina uz podršku Svjetske banke i Evropske komisije doeducirali preko 2300 učesnika u sistemu sigurnosti hrane. Kada to kažem, to su predstavnici kako državnih institucija, tako institucija oba entiteta Brčkog distrikta, proizvođača, potrošača, znači predstavnika laboratorija, svih oni koji učestvuju u lancu ishrane. Vama je poznato da je ova institucija u zadnjih nekoliko godina predložila Vijeću ministara preko 109 propisa koje je donijelo Vijeće ministara i u tim propisima su usaglašeni standardi Evropske zajednice. I upravo ovo što se desilo, pojava aflatoksina M1, vidite da su standardi dozvoljeno maksimalne količine kako u Hrvatskoj, tako i kod nas ujednačene i to je veoma važno da ova zemlja sve čini da se što prije preuzmu propise Evropske zajednice, kako možemo govoriti da imamo preuzete propise i standarde onako kako su i zemljama Evropske zajednice, da ne dolazi do ekonomskih barijera, ali mi iz ove institucije prvenstveno govorimo da usaglašavanjem novih propisa na najbolji način štitimo zdravlje potrošača. Kako se onda, evo, konkretno desilo da imamo slučaje sa Dukatom i sa Vindijom, sa aflatoksinom? Da bih na osnovu uredbe 178 iz 2002. godine ili na osnovu zakona o hrani, proizvođač hrani, subjekat koji posluje sa hranom, stavio na tržište Bosne i Hercegovine bilo koji proizvod, taj proizvod mora da prati zdravstveni certifikat. Isto tako, ako neko želi iz Bosne i Hercegovine da izvoze hranu i stavi na tržište druge zemlje, mora priložiti zdravstveni certifikat da je taj proizvod zdravstveno ispravan. U ovom slučaju to je bila kontrola graničnog inspektora gdje se dokazalo da ima povišen nivo aflatoksina 1, 0,07 mikrograma kroz kilogram. On je obavijestio nadležne institucije u Bosni i Hercegovini i agenciju i mi smo poslali obavijest svim institucijama u Bosni i Hercegovini da preduzmu mjere iz svoje nadležnosti. Isto tako, ovakve institucije vrše procjenu rizika sa nadležnim institucijama u Bosni i Hercegovini. Mi svaki 6 mjeseci ili godišnje uradimo procjenu rizika na osnovu prikupljenih i obrađenih podataka kao što su laboratorijski nalazi, drugi podaci koje dobijemo od drugih međunarodnih institucija i preporuka i na osnovu toga donosimo zajedničku procjenu kako i na koji način, evo, ajmo reći, pooštiti mjere da se sve preduzme, da se zaštiti zdravlje potrošača. I u ovom slučaju mi smo 4.12. na osnovu naše procjene dostavili svim nadležnim institucijama u Bosni i Hercegovini, prvenstveno inspekcijskim organima oba entiteta, vlade Brčkog distrikta, ali i drugim ministarstvima kako na nivou države i entiteta, da se pooštre mjere kontrole uvoznog kukuruza. Hvala vam lijepo što ste izdvojili vrijeme i bili naš večerašnji gost. Hvala vama.